Ime Oca i Sina i Svetoga Duha, neka je blagosloven današnji dan, braći i sestre, dan kada slavimo blagovesti, praznik posvećen Presvetoj Majici Božjoj. Dan kada je posvećen Presvetoj Majici Božjoj, onoj koja je časnija od Heruvima i neuporedivo slavnija od Serafima, koja je najčistija žena svih vremena. Nju je Gospod izabrao kao najčistiju da bude i nazove se majka samoga Sina Božega, drugog lica Svete Trojice, Boga reči. Danas, braćo i sestre, slavimo blagovesti dan kada je nebo blagovestilo blagu vest, javilo blagu vest zemlji, kada je arhangel Gavrilo blagovestnik objavio blagu vest devojci Mariji, zaručnici pravednoga Josipa, da će se nazvati majka samoga spasitelja sveta, samoga iskupitelja sveta, samoga izbavitelja sveta, izbavitelja, iskupitelja i spasitelja sveta od greha, od smrti. Proroci u Starome Zavetu proricali su dolazak Hristov nadahnuti Duhom Svetim. Zapravo spasitelj sveta, Mesija obećani, trebao je da dođe u svet da spase ljude od greha i od smrti, jer znamo iz istorije čovečanstva da prvi ljudi, Adam i Eva, kada su bili izgnani iz raja zbog svoje neposlušnosti, njih Gospod nije ostavio da propadnu, već im je obećao spasitelja sveta koji će doći u svoje vreme da spasi narod od greha. Gospod, svedržitelj, sve to čini radi ljubavi prema čoveku. I u svoje vreme, kao što se kaže u Svetom pismu, kada se ispuni punoća vremena, posla Bog Sina svoga, jedinoga, jedinorodnoga u svet. Anđeli, Božji anđeli, kada videše šta se zbiva, da onaj koji je svedržitelj, drugo lice Svete Trojice, da onaj koji je bio saučesnik sa Ocem i Duhom Svetim, silazi na zemlju da bi se obukao u obličje sluge svoga. Anđeli se udiviše. I njima, braće i sestre, beše velika nejasnoća šta se to zbiva. Šta se zbiva? Šta je čovek, kaže se, da ga se sećaš, malo manje si ga učinio od anđela, slavom i čašću, uvečao si ga.
Dakle, anđel Gospodnji, blagovestnik Gavrilo, objavljuje blagu vest Presvetoj Bogorodici, rečima pozdravljajući, javljajući se i pozdravljajući je dok je ona bila u hramu, jer znamo da je Presveta Bogorodica kao dete od svih roditelja odvedena u hram Jerusalimski, da se uči dobrodjetelji, a ona sama zavetovala se da se neće udavati, a s obzirom da je zakon propisivao da svaka devojka koja napuni 14 godina mora stupiti u brak, Bog promišlju svojom učini to da ona bude i ostane devojka, te se javlja njoj u hramu Sveti Arhangel Gavrilo, pozdravljajući rečima: raduj se, blagodatna, Gospod je s tobom. Blagoslovena si ti među ženama. Saopštavao joj anđel Gospodnji da će je Gospod učiniti majku. A ona i ona u čudu upita, ne zbog neverovanja, nego u čudu upita: kako će se to zbiti kada ja ne znam za muža? Jer promišlju Božjom, pravedni Josif, koji je bio starac, on je uzeo, koji je bio u dubokoj starosti, on je uzeo ljubav za zavučnicu, i ona, dakle, Presveta Majka Božja, devojka Marija, govori: arhangel, kako će to se zbiti kada ja ne znam za muža? A anđel Gospodnji govori: Duh Sveti stići će na te i sila Svevišnjega osenit će te. I ono što se bude rodilo nazvat će se Sin Boži. A Presveta Majka Božja, pognuši glavu, govori: evo sluškinje Gospodnje, neka mi bude po reči tvojoj. Zbog neposlušanja Adama i Eve, čovjek bio osuđen na smrt, a opet zbog poslušanja Presvete Majke Božije, koje govori: evo sluškinje Gospodnje, neka i bude po reči tvojoj, čovjek zadobija život, rađa se, postavljaju se novi temelji na novi temelji istorije čovečanstva, gdje čovjek biva izbavljen od smrti, izbavljen od greha, gdje Gospod i tekako pogleda na narod svoj, ponizi sebe da bi čovjeka uzvisio. Dakle, velika je ovo tajna, velika je tajna bila i za anđele svete koji su vidiše, vidjevši kako nebo saopštava zemlji blagu vest. Naša srca, braće i sestre, u današnji dan ozarena su radošću, velikom radošću, jer Presveta Majka Božja dobi blagu vest o rođenju, o začeću svome, o rođenju obećanog Mesije, o spasenju roda ljudskog. Mi danas, okupljeni u svetome hramu, ustrdno se molimo Bogu da Gospod molitvama Presvete Majke, koja je njegova majka, ali koja je i majka svih nas, da Gospod pogleda na nas i spasi nas. Zavapimo u sva vremena, u
sve dane života našega Presvetoj Majici Božoj, da nas čuva svojim molitvama, kao i do sad što nas je čuva. Zavapimo molitvom Presveta Bogorodice, spasi nas.